danas imamo prezentaciju SEAF Opportunity Serbia Fund, investicijalni fond poreklom iz Sjedinjenih Američkih Država. Na tržištu kapitala danas u Srbiji znate da je situacija generalno takva kakva jeste, prilično standardna ponuda. Ovo je jedan od primjera da postoje drugačiji izvori finansiranja koji nisu vezani za bankarski sektor i konkretno se radi o private equity ili o privatnom investicijom fondu koji ulaže u vaš osnivački kapital. Ovaj investicijni fond je prisutan u Srbiji oko 10 godina. Do sada je investirano u desetak firmi na teritoriji Srbije. Jedna od tih firmi je na teritoriji Vojvodine, konkretno Momex. To je jedan od primjera do uspješne investicije ovog fonda. I moramo, prosječna neka visina investicije u osnivački kapital je bila oko 350.000 dolara. SEAF je fond koji je osnovan 1989. godine u Vašingtonu, u Sjedinjenim Državama, sa namerom da investira u brzorastuća tržišta širom sveta. Danas SEAF globalno upravlja kapitalom od oko 700 miliona dolara kroz 25 različitih fondova širom sveta. Na tržištu Srbije prisutni smo od 2005. godine. Do sada smo investirali u šest kompanija u Srbiji. Ciljne kompanije za SEAF su pre svega mala i srednja preduzeća. Dakle, podržavamo preduzetništvo putem dokapitalizacija ili nekih forma subordiniranih kredita. Zahvalio bih Privrednoj komori Subotica što je omogućila skup ovaj danas i što je pozvala privrednike i preduzetnike iz regiona da prisustvuju ovoj prezentaciji i da se upoznaju sa načinima, principima SEAF-ovih ulaganja. I ja se iskreno nadam da ćemo biti u prilici da uložimo neka sredstva u neku od domaćih kompanija u ovom regionu. Da li možete da pojasnite, pošto kod povlačenja sredstava iz fonda nema klasičnih, kod obezbeđenja nema hipoteke, nego se deli rizik. Da li možete taj moment da pojasnite? Za razliku od klasičnih bankarskih proizvoda, mi se fokusiramo na partnerski odnos sa preduzetnikom, sa namerom da naša investicija doprinese rastu firme, rastu preduzeća, poslovnih prihoda, zapošljavanja takođe, i sa idejom da na kraju investicionog tog nekog ciklusa prepustimo naš vlasnički udeo preduzetniku, partneru nazad, ili da zajedno pronađemo strateškog partnera koji bi preuzeo kompaniju i dalje vodio kompaniju u nekom uspešnom pravcu. Koliko sam razumela, vi imate na neki način i neku vrstu konsultinga, tako da kažemo, neku savjetodavnu funkciju. Apsolutno. Zaposleni u SEAF-u, kancelari u SEAF-u, imaju preko 40-50 godina iskustva, svi zaposleni, rada u privredi, rada sa preduzećima, i sami mi možemo da obezbedimo stručnu pomoć, a takođe i koristimo SEAF-ovu infrastrukturu globalnu, gde možemo da povezujemo firme sa drugim kompanijama iz regiona, Evrope i sveta, sa drugim tržištima, a isto tako da po potrebi
angažujemo strane konsultante koji dođu i pruže tu neku pomoć koja je neophodna toj kompaniji ako je to prepoznato kao dobra ideja. Ono što morate znati da ovaj fond posluje na vrlo selektivan način. Za ovaj period koliko posluju u Republici Srbiji, za tih 6 firmi koje jesu dokapitalizovane, pregledano je 700 firmi. 700 aplikacija je bilo poslato fondu i jasna vam je stepen selektivnosti. Znači, te stvari se ne rade na pamet, ne rade se bez duboke analize finansijske strukture, mogućnosti razvoja, mogućnosti napredovanja same kompanije u koju će se uložiti, zapravo u koju će se dokapitalizovati osnivački kapital. I sa dobrom procenom, odnosno dobrim očekivanjima za rast tog sektora u kojem ta pojedinačna kompanija u slučaju posluje. S obzirom da mi na regionu imamo 4700 i nešto privrednih društava, po zakonu velikih brojeva vi morate imati određeni procenat firmi koje mogu biti dokapitalizovane. Da, verujem da postoji mogućnost da to uradi. Što se tiče kredita koje možemo da plasiramo, oni su za razliku od klasičnih bankarskih, prilagođeni potrebama kompanije i mogu da budu na duži rok, to su dakle dugoročni krediti koji su, hajde da kažem, specifični i drugačije strukturirani od klasičnih bankarskih. Ulaganje u pojedinačnu kompaniju su u maksimalnom iznosu u prvoj iteraciji do 500.000 evra. Nakon toga postoji mogućnost, mi imamo i druge neke fondove, da ako se ispostavi da je kompanija potrebna dodatak kapitala i da se kompanija kreće u pravom smeru, postoji mogućnost da se izvrši ili neka sledeća dokapitalizacija ili da se obezbedi neki kredit, tako da otvaraju se raznorazne opcije, ali u prvoj iteraciji 500.000 eura je maksimalno ulaganje po jednoj firmi. Uobičajeno je da kompanije budu sa dužom tradicijom i to je nešto na čemu, hajde da kažem, insistiramo. Vrlo pozitivno gledamo na tu stvar da postoji tradicija i kompanije i istorijat poslovanja i apsolutno gledamo menadžment i vlasnike, analiziramo, hajde da kažem, i svakako da je naša odluka bazirana i na tom elementu prilikom ulaganja. Dakle, mi delimo poslovni i finansijski rizik sa partnerom, za razliku od klasičnih bankarskih kredita, da ne bude zabune. Ne postoje, ako je reč o dokapitalizaciji, ne postoje kamate, već fond ulaže, investira novac i naša su očekivanja da kompanija u nekom periodu od 5 plus godina se kreće uzlaznom linijom i dakle da raste i da nakon tog perioda ili suvlasnik otkupi naš udeo nazad, što se rešava, što je čest slučaj, ili da mi zajedno potražimo nekog strateškog partnera i da prepustimo, prodamo udeo dalje, što je način na koji mi očekujemo da zaradimo, hajde da kažemo.